Druga knjiga o carevima, poglavlje 15. I ovdje sad imamo niz careva koji su opisani, koji su se brzo smjenjivali. Carstvo Judino, dakle južno, zatim Azarija ili Ozija, Joatam, carevi, carstvo Izraelovo, carevi Zaharija, Salum, Menahim, Fakija, Fekaj, početak asirskog ropstva, to jest ovo poglavlje 15. opisuje raspad Severnog carstva i početak asirskog ropstva tih 10 plemena koja su u Severnom carstvu. Evo da vidimo, tu nema previše stihova, ali ima previše detalja, ali eto, koliko toliko pokušajte da propratite koliko je moguće. Godine 27. carovanja Jeroboamova nad Izraeljem, Severno carstvo, zacari se Azarija, sin Amasin nad Judom. To je Južno carstvo. I beše mu 60 godina kada se zacari, ne, beše mu 16 godina kada se zacari, carova 52 godine u Jerusalimu, materi mu beše ime Jeholija iz Jerusalima. I on činjaše što je pravo pred Ahajahom, sasvim kao što je činio Amasija, otac njegov. Ali visine ne behu oborene, narod još prinošaše žrtve i kadjaše na visinama, a Ahajah udari cara te bi gubav do smrti svoje i življaše u odvojenom domu, a Joatam, sin carev, upravljaše dvorom i suđaše narodu u zemlji. I ostala dela, iako je činio dobro, na kraju mnogo toga je učinio, to možete u knjizi Dnevnika da vidite, na kraju je ušao u hram da on kadi i došao do kadijenog oltara da čovjek obavlja svešteničku službu i onda su mu sveštenici kazali moraš da ideš napolje, ti ne možeš, onda on uzeo sa onim kandilom da im preti i naravno guba mu je odmah izašla na čelo, tako da više nije carovao. I udari cara te bi gubav do smrti svoje, i to znate, to ćemo čitati kad budemo čitali knjigu Dnevnika. I življaše u odvojenom domu, a Jotam, sin carev, upravljaše dvorom i suđaše narodu u zemlji. Ostala dela Azirina i sve što je činio Nili, to zapisano u Dnevniku carava Judinijih. U početku Azarija, i počinu Azarija kod otaca svojih, i pogreboše ga kod otaca njegovih u gradu Davidovu, a na njegovo mesto zacari se Joatam, sin njegov. 38. godine carovanja Ahaza, Azarijina nad Judom, zacari se Zaharija, sin Jeroboamov nad Izraeljem u Samariji i carova 6 meseci. Zato vidimo sada brzu smenu careva. I činjaše što je zlo pred Ahajahom, kao što su činili i očevi njegovi, ne odstupi od greha Jeroboama, sina Navatova, kojima navede na greh Izraelja. Dakle, sve što je Jeroboam činio, prvi car kojega je Bog postavio da bude car, on je činio sve suprotno nego što treba. I onda su gotovo svi carevi, osim onog Juja koji je bio pomazan, činili naopako u Severnom carstvu. I pobuni se na nje Salum, sin Javisov, i ubi ga pred narodom i pogubi ga i zaceri se na njegovo mesto. I sada počinju te intrige oko dvora, oko prestola. I ostala dela Zaharijina, eto, zapisana su u Dnevniku careva Izraelovih, mada je kratko carovao. To je reč Ahajaha koju reče Juju govoreći, sinovi tvoji do četvrtoga kolena sedeće na prestolu Izraeljevu izbi se tako. I on je bio posljednji od Jujevih sinova koji je sedeo na prestolu. Salum, sin Javisov, zacari se 39. godine carovanja Ozijina nad Judom i carova mjesec dana u Samariji, jer Menahim, sin Gadijev iz Terse, podiže se i dođe u Samariju i ubi Saluma, sina Javisova, u Samariji i pogubi ga i zacari se na njegovo mjesto. Dakle, vidimo, ovaj je carovao 6 mjeseci, ovaj je carovao mjesec dana i stalno ta brza smena careva.
A ostala dela Salomova i buna koju podiže, eto to je zapisano u dnevniku careva Izraelovih. Tada mene im raskopav ta psu, pobi sve koji bijehu u njoj, u međama njezinijem od Terse, jer mu ne otvoriše, zato ih pobi, sve trudne žene njihove raspori. I ono što kada čitamo vidimo kolika je bila brutalnost jednih prema drugima, to je neverovatno. Dakle, totalna brutalnost. Danas bi koristili termin genocid, ono što je rađeno. Godine 39. carovanja Azarina nad Judom zacari se Menahim, sin Gadijev nad Izraeljem i carova 10 godina u Samariji. E, on se malo zadržao duže 10 godina. I činjaše što je zlo pred Ahajahom. Dakle, svi oni, za njih je gotov uvijek izveštaj, činjaše što je zlo pred Bogom i ne odstupi od svega veka svojega, od grehova Jeroboama, sina Navatova, kojima navede na greh Izraelja. Dakle, Jeroboam je posejao seme zla i to seme se toliko napatilo da svaki sljedeći car koji bi došao, on je već bio inficiran zlom. Tada Ful, car asirijski, udari na zemlju, a mene im dade Fulu 1000 talanata srebra da bi mu pomogao da utvrdi carstvo u svojoj ruci. A te novce uze mene im od Izraelja, od svih bogatih ljudi da ih da caru asirskom, od svakoga po 50 cikala, tako se vrati car asirski i ne zabavi se onda u zemlji. To jest, nije ratovao sa Izraeljem. A ostala dela Menahimova, što je god činio, nije li zapisano u dnevniku careva Izraelovih? I počinu Menahim kod otaca svojih, dakle, on je bio jedan koga nisu ubili u međuvremenu, nego je umro prirodnom smrću, a na njegovo mjesto zacari se Fakija, sin njegov. Godine 50. carovanja Azarijina nad Judom zacari se Fakija, sin Menahimov, nad Izraeljem u Samariji i carova 2 godine. Njegovo carovanje je bilo nešto kraće. I 24. stih kaže, i činjaše što je zlo pred Ahajahom. I on je činio zlo, baš kao što je činio i njegov otac i svi carevi pre njega, osim eto Juja. Ne odstupivši od greha Jeroboama, sina Navatova. I stalno nisu odstupali od greha Jeroboama, sina Navatova, kojima navede na greh Izraelja. I pobi sav i pobuni se na nje Fekaj, sin Remalin, vojvoda njegov, i ubi ga u Samariji, u carskom dvoru sa Argovom i Arijem i s 50 ljudi sinova Galadovijeh, ubivši ga, zacari se na njegovo mesto. Vidimo, on je vladao 2 godine i ovaj ga zveknuo i njega nema. I ostala dela Fekajina i što je god činio, eno je zapisano u dnevniku careva Izraelovih. Godine 52. Azarije cara Judina, dakle, on je vladao 60 godina, i u 52. godini, znači koliko se njih promenilo u Severnom carstvu, zacari se Fekaj, sin Remalin nad Izraeljem u Samariji i carova 20 godina. On je već malo duže ostao na tom mestu i činjaše što je zlo pred Ahajahom, ne odstupivši od greha Jerovama, sina Navatova, kojima navede na greh Izraelja. I vidimo kako to Božja reč ponavlja, greha Jeroboama, sina Navatova. I za večnost će to biti zapisano da je njegov greh napravio toliku štetu da je to neverovatno. U vreme Fekaja cara Izraeleva dođe Telgat Felansar, car asirski, i uze Ion i Avel Vetmahu i Janoh i Kedes i Asor i Galad i Galileju, svu zemlju Neftalimovu, i preseli narod odande u Asiriju. Skupio je jedan veliki deo sinova Izraelovih i odveo ih u Asiriju u ropstvo. I naravno, oni su tamo ostali. Tada se pobuni Osija, sin Ilin, na Fekaja, sina Remalijina, i ubi ga
i pogubi ga i zaceli se na njegovo mjesto 20. godine Joatama sina Ozina. A ostala dela Fekajeva i sve što je činio, eno je zapisano u dnevniku careva Izraelovih. Druge godine carovanja Fekaja sina Remaline nad Izraeljem zacari se Joatam sin Ozin nad Judom. Dakle, kada je ovaj postao gubav, on je počeo da caruje. Beše mu 25 godina kada poče carovati, carava 16 godina u Jerusalimu, materi mu beše ime Jerusa, ći Sadokova, i činjaše što je pravo pred Ahajahom, sasvim činjaše kako je činio Ozija otac njegov, ali visine na bregu ne behu oborene, narod još prinošaše žrtve i kađaše na visinama, on načini najviša vrata na domu Ahajaha i ostala dela Joatamova i sve što je činio, nije li zapisano u dnevniku careva Judinijeh. U to vreme poče Ahajah puštati na Judu resina cara Asirskoga i Fekaja sina Remalina, dakle ovaj koji je bio iz Izrilja, a Joatam počinu kod otaca svojih i bi pogreben kod otaca svojih u gradu Davida, oca svojega, i na njegovo mjesto zacari se Ahaz, sin njegov. I sada taj Ahaz u 16. poglavlju, on je isto bio štetočina bez presedana, ali interesantno da se posle na kraju pokajao kao takva štetočina. Tako da će biti zanimljivo da malo u sljedećem pogledu kad budemo to čitali. Vidimo brzu smenu vladara u Severnom carstvu, u Izraelju, dok je postojano vladao car koji je činio sve onako kako Bog zapoveda, 60 godina, pa njegov sin 16 godina. Kada je vladar na strani Božoj, onda Bog blagosilja mirom zemlju. Kada je vladar protivu strane Božije, protivu Boga, onda Bog dozvoljava neprijateljima da uništavaju tu zemlju. I to pravilo važi i danas. Kada bi jedna zemlja, bilo koja, bila na strani Božoj, ona bi bila sila bez presedana i niko se ne bi usudio napadne. To je bila Amerika koja je bila na strani Božoj. Međutim, ta Amerika je umeđu vremenu postala satanska Amerika i Evropa je postala satanska Evropa. I sada sve više nevolje dolaze na Evropu. Naravno, doći će i na Ameriku, ali ne može spolja jer su oni tamo daleko između dva okeana, ali će oni dobiti unutar sebe takvu kavgu da će imati velikih problema. Veliki sili naš Bože, hvala neka ti je što imamo tvoju svetu reč. Hvala neka ti je što kada čitamo ovu smenu, brzu smenu careva i svega onoga što se dešavalo za dvor, u Judi, u Izraelju i sva neposlušnost vladara Izraelovije koji su činili kako je činio Jeroboam, sin Navatov, sva bezakonja koja je činio, svi su oni nastavili tim istim putem i prokletstvo je došlo na njih. Blagoslovi nas da izvučemo pouku, da ne činimo kao oni, da budemo tebi verni, da se držimo tvoje istine, da se ne klanjamo idolima kao što su se oni klanjali teletu u vetelju i teletu u danu, da se ne klanjamo onome što si ti strogo zabranio. Blagoslovi nas da služimo samo tebi, jedinome, istinitome Bogu, a tebi slava, sila, moć, čast neka na svemu Hristovo ime večno doveka i u sve vekove vekova. Amin. Lep pozdrav svima.